Eltro Vojvodina ima najrazvijeniji distributivni sistem u regionu i Eltro Vojvodina je uspela da deluje u uslovima u kojima je sistem bio prenapregnut čak 10% iznad onoga što je projektovani maksimum. Međutim, mi se suočavamo sa elementarnom nepogodom kakvu nismo vidjeli od 85. godine na teritoriji pokrajine. Mi posljednjih 50 godina nismo imali ovako dug period ovako intenzivne elementarne nepogode i zbog toga je potrebno da svi pokažu odgovornost i solidarnost. Ja pozivam i preduzeća, ali i sve građane i Vojvodine i cijela Srbije da zajednički budemo solidarni, da isključimo i sijalice i električne aparate koji nisu neophodni, jer takvo odgovorno ponašanje obezbeđuje stalnost i stabilnost snabdevanja električnom energijom, sprečava havarije i omogućava da prebrodimo uspešnije ovaj period koji će trajati još desetak dana. Mi moramo zajednički da pokažemo solidarnost pri uštedama električne energije, jer ukoliko sistem ne pokaže sposobnost da u ovako teškim uslovima isporučuje električnu energiju, tada će ispaštati svi, i sva preduzeća, i sva fizička lica. Dakle, naći ćemo se u jednoj katastrofalnoj situaciji da ćemo pri temperaturama koje su minus 10, minus 15, minus 20, još nemamo i stabilno snabdevanje električnom energijom. I to bi bilo devastirajuće i za privredu, a devastirajuće i za same građane.